Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski plaši se da objavi kontraofanzivu jer sumnja u pobjedu Ukrajine bez obzira na podršku zapadnih zemalja, piše Asia Times. On se koleba bez obzira na to što su oružane snage Ukrajine snabdevene američkim i europskim naoružanjem, uključujući tenkove Leopard, jer Ukrajina neće moći da vodi bitku u vazduhu, a zapadno naoružanje bi moglo loše da radi i zbog prekida signala, navodi list. Mnogi eksperti smatraju da ruska vojska znatno prevazilazi ukrajinske snage i po brojnosti i po tehnici, dodaje autor članka. List naglašava da u brigadama koje treba da budu angažovane u predstojećoj ofanzivi ima mnogo neiskusnih vojnika, a to nije najbolji način da se započne velika operacija. Ukrajini nedostaju obučeni kadrovi, navodi list. Ministarstvo inostranih poslova Rusije je ranije saopštilo da zapadne zemlje traže od Kijeva da nastavi ofanzivna dejstva i da okupira nove ruske regione, iako shvataju da su takvi planovi osuđeni na propast. Zamjenik predsjednika Saveta za bezbednost Rusije Dmitrij Medvedev je naveo da bi eventualni napad ukrajinskih snaga na Krim označio eskalaciju sukoba i upozorio ukrajinske vlasti da će takvi napadi naići na neizbežnu odmazdu.